Grupa kompanija Steam je proizvođač materijala za obeležavanje puteva više od 20 godina. Grupa kompanija Steam uključuje preduzeća čija se delatnost odnosi na putni sektor i civilnu izgradnju. Proizvodimo gotovo čitav niz mašina za obeležavanje puteva koristeći najsavremenije tehnologije i komponente najboljih svetskih proizvođača. Proizvodimo sve vrste materijala za obeležavanje puteva, boje, termoplastiku, hladnu plastiku, materijali proizvedeni u našem preduzeću testirani su u našoj akreditovanoj laboratoriji i poseduju sertifikate o usaglašenosti, ISO 9001 sertifikat. Jedna od glavnih delatnosti naše kompanije je istraživanje i primjena novih tehnologija u proizvodnji materijala i opreme za obeležavanje puteva. Steam Grupa preduzeća jedan je od lidera građevinske industrije ZND. Više od 500 uspešnih projekata na području industrijske, komercijalne i građanske NEKRETNINE, sopstvene akreditovane laboratorije i napredne tehnologije, rad na 4 kontinenta, saradnja sa zemljama ZND, Evropom, SAD i Afrikom, široka mreža filijala, naša specijalizacija, proizvodnja materijala za obeležavanje puteva, proizvodnja mašina za obeležavanje puteva, istraživačke aktivnosti i uvođenje novih tehnologija u proizvodnju materijala i tehnologiju obeležavanja puteva, građevinarstvo i izgradnja puteva, obeležavanje. Proizvodnja više od 200 jedinica mašina za obeležavanje puteva godišnje proizvodnja godišnje potrebe za materijalom za milioniti grad za 2 dana, integrisan pristup prodaja automobila, materijala, servis mašina za obeležavanje puteva, iznajmljivanje automobila za obeležavanje puteva, širok spektar radova sa individualnim pristupom, operativna služba 24/7 tehnička podrška. Iskustvo i garancija višegodišnje iskustvo pomaže u suočavanju sa projektom bilo kog pravca i složenosti, napredna rešenja sopstvene laboratorije za istraživanje i dizajn. U Steam Grupu kompanija se ne veruje samo u Belorusiji i Rusiji, ali i daleko izvan TGA, geografija podružnica i zastupanja. Djelujemo u 4 klimatske zone i uspješno prilagođavamo materijale za sve vrste putnih površina. Naš cilj sigurni kavale i tetene i putevi, materijali za obeležavanje puteva testirani su u skladu sa zahtjevima bezbednosnih standarda, mašine za obeležavanje puteva, više od 30 tehnoloških modela, od malih ručnih mašina do visokih učinkovitih mašina za kame i one primjena. Gradske ulice, autobani, savezni putevi, uske ulice, parkirališta, aerodromi, pouzdani, automate i zoveane i moderni alati za rad, sve mašine su stvorene po najvišim standardima mašina za obeležavanje puteva i posjeduju ISO sertifikate, visoke tehnologije, saradnja sa vodećim svetskim proizvođačima komponenata, Graco, Danfoss, Festo, Fini, Camber. Automatizacija upravljanja svim procesima obeležavanja, podrška za do 10 jezika i tipove oznaka za 10 nacionalnih standarda, mrežno praćenje statistike o izgledu i lokaciji, brzina markiranja linije do 25 km/h, razvoj autora i algoritmi za ponavljanje starih oznaka. Usluga mašina za obeležavanje puteva i iskusno osoblje će uvek obezbediti puni ciklus i održavanje mašina za obeležavanje puteva, ne samo u Belorusiji i Rusiji, već i u zemljama ZND, Evropskoj uniji i Ukrajini, za svakog klijenta jedinstvenog servisnog centra kompanije Steam Lelece, nudimo različite programe i posebne ponude za kupovinu, a i njihovih komponenata. Servisne radove, kupovinu rezervnih delova, materijala i lako ćemo rešiti za vas.
kontrolni i inspekcijski radovi, radovi na pričvršćivanju, radovi na kontroli i podešavanju, električni radovi, radovi na podmazivanju i punjenju, održavanje i tekući popravci, remont, uklje, čvorovi i mehanizmi, testiranje, restauracija, mašina i mehanizama, garantni servis, obuka stručnjaka za rad mašina za obeležavanje puteva, organizacija pretraživanja, proizvodnje i isporuke, prodaje, rezervnih delova, materijala i srodnih proizvoda, iznajmljivanje s tim opreme je laki i brzi način da obezbedite kvalitetne opreme za potrebne radove. U Stimu se mogu pozajmiti sve vrste opreme za obeležavanje puteva na potreban vremenski period, pod povoljnim uslovima, zajedno sa iznajmljivanjem DOBIETE, besplatno osiguranje, godišnji, besplatnu uslugu. Brest Construction Company, deo Stim grupe preduzeća i realnih profesionalaca u gradnji puteva. Specijalizacija, primjena oznaka na putu, sopstveni tim. Dodatna usluga, pružamo informativnu podršku, sprovodimo obuke za građevinske odseke, pružamo podršku obeležavanju timova u nabavkama za određene projekte sa bilo kojim uslovima. Sigurnost na putu je naš prioritet, bogati smo iskustvo u poboljšanju sigurnosti na putu, imamo i školu za obeležavanje, gde uče da rade sa svim vrstama materijala, oznakama, proučavaju tehnologije obeležavanja. Imamo bogato iskustvo u industrijskoj i niskogradnji. I na kraju, hajde da rezimiramo, naša glavna područja delovanja, materijali za obeležavanje puta, označavanje proizvodnje, mašine za usluga označavanja puta, usluge markiranja puteva, iznajmljivanje opreme, izgradnja puta, staklene perle, škola označavanja, tim izgradnju POUZDANE budućnosti zajedno.